Čitajući saopštenja, tvitove i izjave lidera Demokratskog fronta, neupućeni bi pomislili da su Milan Knežević, Andrija Mandić i Nebojša Medojević poslanici opozicije. Raskol među predstavnicima vlasti koji postoji još od pregovora za formiranje vlade veći je ovih dana zbog pitanja izbora direktora uprave policije i tužilačkih zakona. Možda sam ja sisao veslo, ali nisam progutao čun. Kako je vlada juče birala direktora uprave policije, a izabrala VD pomoćnika direktora? Tako što žele da pobjegnu od izjašnjavanja u skupštini, jer znaju da nema pozitivnog mišljenja. Predlaganje Brđanina, službenika policije, koga su Duško Marković i Veselin Veljović postavili za šefa policije u Kotoru, za VD-a pomoćnika direktora policije, je još jedan, doduše providan i smiješan pokušaj vlasnika vijesti da prikriju suštinu ovog imenovanja. Naš klub, odnosno apsolutna većina parlamentarne većine postojeće u ovoj skupštini, neće učestvovati ni u kakvim izjašnjavanjima dok se ponovo na dnevni red ovdje ne stavi zakoni o tužilaštvu. Razlog velikih nesuglasica analitičar Srđan Vukadinović vidi u lošem hibridnom spoju gotovo potpuno različitih grupacija, ali još je jedan uzrok raskola. Kada se pokušao na najjača grupacija politička u toj tročlanoj koaliciji eliminisati i dovesti u situaciju da bukvalno ni o čemu ne odlučuje, nego da odlučuje one političke grupacije koje imaju 4 poslanika naspram 27 koliko ima ova najjača grupacija. Demokratski front se sa 2/3 poslanika, kako kaže Vukadinović, u procesu odlučivanja ne može zaobići. Koga zaobiđe, ima ovakvu nestabilnost kakvu sada ima i kakva će kulminirati. A nestabilnost na ruku građanima i ne ide. Mislim da se bave kvalitetom života, oni se sada bave tvitovanjima, ko je koga ukapsio, ko nije koga ukapsio, a od toga neće biti ništa. Međusobne optužbe na relaciji skupština vlada neminovne su, kaže analitičar, kada se u vladi ne odražava izborna volja građana. Svako onaj ko zaobiđe Demokratski front u bilo kojim političkim procesima koji se tiču ove većine, treba da zna da će ta vlada biti u krizi. Ko se onda u vladi pita i ko na nju utiče? Vlasnika određenog medija i nekih ambasada u Crnoj Gori. To moramo dodati, to ne smijemo zaboraviti. Jer po svoj prilici želi se i nastoji se da se ova najjača politička grupacija u toj koaliciji od 41 mandata eliminiše iz političkog života. Da sve vodi prijevremenim parlamentarnim izborima, ipak ne treba imati iluziju, zaključuje analitičar, jer je, kako dodaje, vladajuća grupacija svjesna da više nikada ne može imati 41 poslanika.